5 studenata Elektronskog fakulteta u Nišu posle osvajanja prve nagrade na nacionalnom takmičenju za najbolju tehnološku inovaciju 2011. godine, čiji je pokrovitelj Ministarstvo prosvete i nauke, proglašeno je za najbolji studentski tim u Srbiji. Njihova inovacija odnosi se na saobraćajnu signalizaciju koja reguliše saobraćaj na Palilulskoj rampi. Valentino Nikolić, Aleksandar Najdanović, Dušan Todorović, Miloš Andonović i Miodrag Golubović članovi su najboljeg studentskog tima u Srbiji koji je dobio prvu nagradu za najbolju tehnološku inovaciju u 2011. godini. U realizaciji njihovog projekta pomoć im je pružila gradska opština Palilula. Da kažem da je to jedna sinergija bila između lokalne samouprave, odnosno nas kao gradske opštine, ali ne samo nas kao gradske opštine, nego i drugih uprava, javnih preduzeća i tako dalje, između univerziteta koji predstavljaju ovi studenti ovde i profesor Zoran Jovanović i privrede. Smatram da to treba da bude perspektiva daljeg razvoja grada. Kada smo počinjali, nama je prevashodno bila ideja da raskrsnicu Palilulske rampe učinimo modernom, da učinimo prohodnom, da smanjimo gužve, da učinimo ekološki čistijom. I to su neki parametri koji su nama bili onako važni, a isto i da dosta toga i naučimo. Mentor tima, profesor Zoran Jovanović, pružio je pomoć i podršku studentima i omogućio im korišćenje laboratorije na Elektronskom fakultetu. Valentino je došao jednog dana i tako kaže, ja bih ovo prijavio, pa kažem zašto da ne na kraju. Jedno svi podržavate, kažem, u svakom slučaju i do sada smo zajedno radili, radit ćemo i nadalje. Na novembra smo bili tamo, predstavili ovaj naš taj projekat i videli smo tada da nismo ušli u finale i onda, mislim tako, već vedar duh, veseli svi, nismo ni razmišljali da će ovaj biti nekih drugih nagrada i Valentino me prijatno iznenadio kada mi je poslao, prosledio mail. Bežični sistem saobraćajne signalizacije predstavlja prvi ovakve vrste ne samo u gradu Nišu, već i u regionu. Ovaj sistem olakšao je saobraćaj na jednoj od najfrekventnijih raskrsnica kod Palilulske rampe. U realizaciji projekta ove tehnološke inovacije poseban doprinos dala je kompanija Philip Morris.